Nakon višegodišnjeg čekanja, stanovnici Vlajića na domak Teslića sa radošću prate izgradnju vodovodne mreže. Ranije urađena anketa pokazala je da su itekako zainteresovani za priključak na gradski vodovod, čime bi riješili jedan od najvećih problema sa kojima se suočavaju, a to je nedostatak pitke vode. Istu poruku šalju i danas. Pa veliki je značaj. Veliki broj kuća u Vlajićima ima problem s vodom. Ne mogu ljudi od 8 mjeseci imaju problem s vodom. Tako da evo, sad su radovi pri kraju i popravit će se kvalitet života. Ja se nadam da će ljudi ostajati ovdje, da žive. Šta za djecu i mladi znači dolazak vode ovdje? Da li će to poboljšati njihov ostanak na ovom području? Neće, svima nam treba normalno, ako Bog da i nema, to se ne, sad kaže, ne može se platiti, možemo pitati koliko god hoćemo, ali voda je, nema, tu, nemaš, možeš ti, sad kažem, ja sam uzimao ljetos nekoliko puta, 80 maraka je cisterna, 8 kubika, sedmicu dana je gotovo. Vrijednost projekta u Vlajićima iznosi skoro $500.000 konvertibilnih maraka, a rok za završetak radova na cjelokupnom projektu je 12 mjeseci. Ipak, prvi priključci u Vlajićima trebali bi biti realizovani već u drugoj polovini maja ove godine, istakao je načelnik opštine Teslić Milan Miličević. Mi se nalazimo u Vlajićima gdje ovi radovi uveliko već traju. Sam podprojekat koji je vezan za Vlajiće podrazumijeva priključak oko 120, tačnije 122 domaćinstva, koji će direktno biti priključeni na gradski vodovod, a to podrazumijeva opet iznos radova vrijednosti oko 460.000 maraka. Naravno, ovaj projekat ima i svoj rok za izvođenje, ukupan rok je 12 mjeseci za kompletan projekat, ali konkretno za ovaj dio Vlajića može se očekivati da će prva domaćinstva koja će moći da se priključe na gradski vodovod to moći da učine sigurno u drugoj polovini maja mjeseca. Prema ranije donesenoj odluci Skupštine opštine Teslić, cijena priključka po domaćinstvu iznosit će 850 konvertibilnih maraka, dok će razliku do 4.000 konvertibilnih maraka, koliko ukupno košta jedan priključak, finansirati lokalna zajednica.